čujemo ko je osvojio prve 3 najviše stepenice u ovom priznanju. Izdvojit ćemo i najboljeg sportistu iz reda invalida, a to je Novo Trifunović, zajednički kandidat odbojkaškog kluba invalida Semberija i košarkaškog kluba invalida Bijeljina, a nagradu će mu uručiti Boro Đokić ispred Odeljenja za sport i omladinu opštine Bijeljina. Evo, čini se da je zaista postalo toplo i topla atmosfera u ovoj prostoriji. Pozvaću gospodina Dragana Đuđevića, predsednika Skupštine opštine Bijeljina, da uruči priznanje za 3. mjesto koje je pripalo Vladimiru Radovanoviću.